U bivšoj Jugoslaviji Kragujevac je bio poznat i po bokserskim šampionima koji su osvojili najveće državne i evropske titule. Grad je do sada imao samo jedan ring koji je korišćen za sve vrste bokserskih manifestacija. Zahvaljujući podršci Bokserskog saveza Srbije, Kragujevac je nakon više od 40 godina dobio novi profesionalni ring. Vreme je da se boks u Kragujevcu ujedini, dobit će podršku i Bokserskog saveza Srbije i grada Kragujevca. Mi smo doneli donaciju u ringu vrednosti od 2 miliona dinara. Također smo s početka godine 2,5 miliona dinara uplatili kao pomoć Bokserskom klubu Kragujevac, a ne sumnjam i da će grad Kragujevac isto toliko zbirno obezbediti sredstava za sljedeću godinu i Kragujevac i Kragujevčani se radovati pobedama vaših boksera i bokserke. Sada su dva ringa u nadležnosti grada. Kragujevački bokseri pripreme za velika takmičenja će obavljati na novom savremenom ringu u znatno boljim uslovima. Ring zbog svoje veličine neće biti stalno postavljen u hali Gordana Goca Bogojević, ali će biti u upotrebi kada budu organizovana velika takmičenja. Mi želimo da ovom posetom pokrenemo tektonske promjene u boksu. Želimo da sve ove klubove koje danas imamo od Bokskog kluba Radnički i Bokskog kluba Lukač, Pivketa, želimo da pokušamo da jednim malim koracima krenemo ka jednom ujedinjavanju. Mali koraci podrazumevaju da za početak želimo da i Bokski klub Lukač i Bokski klub Pivketa imaju pristup osnovnoj sportskoj infrastrukturi, u ovom slučaju sali u Velikom parku, gde želimo da ti klubovi imaju treninge koji su pre svega na visokom sportskom nivou, a ta sala to zadovoljava, a u nekoj kasnijoj budućnosti želimo da svim tim klubovima dajemo još veći vetar u leđa. Po rečima Predraga Stevovića, člana Gradskog veća za sport, u planu je da se od ove godine obezbede veća sredstva za Bokserski klub Radnički u cilju jačanja saradnje između ovog kluba, lokalne samouprave i Bokserskog saveza Srbije.